U okviru manifestacije pod nazivom Lak dani, lokalne akcijne grupe koja pod nazivom Srce Bačke deluje u opštinama Vrbas i Kula, građani Vrbasa imali su priliku da se upoznaju sa ponudom pojedinih članova ove asocijacije. Proizvođači proizvoda domaće radinosti, suvenira, pčelinjih produkata, zdrave hrane i drugih izložili su na štandovima asortiman koji nude. Njihovo udruživanje i lakši plasman jedan je od ciljeva lokalne akcijne grupe. Cilj Lak dana jeste afirmacija naših udruženja, odnosno naših članova. Hteli smo da pružimo priliku našim sugrađanima da vide čime se lokalna akciona grupa bavi, a s druge strane našim udruženjima da prikažu svoje proizvode, da prodaju svoje proizvode i da ostvare kontakte, što je najbitnije. U okviru Lak dana održali smo jedan okrugli sto u velikoj sali, skupštinskoj sali opštine Vrbas, gde je cilj bio da pokažemo primere dobre prakse postojanja lokalne akcione grupe onim opštinama koji još nisu pristupili Lagu i da pokažemo benefite postojanja ovako jake akcione grupe za udruženja u svim opštinama. Opredelili smo se da Lak dane održimo u dva dana, jedan dan da prezentacije organizacije i samih naših članova i udruženja i preduzetnika, poljoprivrednika bude jedan dan u Vrbasu i jedan dan u Kuli uz prateći program, a to su dva okrugla stola u Vrbasu u saradnji sa turističkom organizacijom i opštinskom upravom Vrbas će biti okrugli sto namenjen prezentaciji lidera i lider principa i samih lagova i vezano za postojanje samih lagova u Republici Srbiji, i taj okrugli sto je namenjen predstavnicima lokalnih samouprava u našoj okolini. A što se tiče okruglog stola u Kuli, očekujemo prisustvo 10 predstavnika lagova, gde ćemo se konkretno baviti tematikom vezanom za izradu strategije, zajednički nastup pred ministarstvom i nadamo se da će to biti početci osnivanja mreže ili udruživanja svih lagova u neku zajedničku organizaciju, ali to ćemo još videti nakon okruglog stola i nakon sastanka koji ćemo imati u Kuli. Udruženje Lokalna akciona grupa Srce Bačke je osnovano radi ostvarivanja ciljeva u oblasti održivog upravljanja ruralnim razvojem u skladu sa lider principima sa krajnjim ciljem unapređenja kvaliteta života lokalnog stanovništva. U sali za sednice opštine Vrbas predavanje o lider metodu održala je nacionalni ekspert za ovu oblast Jagoda Kočić. Ono što je, znači, kada se uvek priča vezano za lider, jeste jedna glavna konstatacija sa kojom ja volim i da počnem i da završim sve teme, i ona je nastala kao rezultat, znači, teškog rada, upornog rada, iskustva vezano iz oblasti lider, a to je da generalno, znači, svi zainteresovani akteri, ne samo kada govorimo i o predstavnici lokalne samouprave, nego i u zainteresovane zajednici, građanima, civilnom sektoru, da treba lider da posmatraju ne samo kao obezbeđenje finansiranja iz sredstava Evropske unije, već kao jednu ideju, jedan poseban metod čiji je glavni cilj mobilizacija žena, omladine, socijalnih partnera, privatnih i javnih partnera i ostalom svih zainteresovanih građana koji žele aktivno da učestvuju u menjanju i stvaranju ruralne politike i kreiranju svojih zajednica u kojima žive. Lokalna akciona grupa Srce Bačke osnovana je 2017. godine. Od osnivanja do danas proširila je svoje delovanje na 14 naseljenih mesta u dve opštine, Kuli i Vrbasu. Na tom području okuplja brojne predstavnike javnog, civilnog i privatnog sektora. Okupljanjem svojih članova, a ovoga puta to su bili individualni proizvođači, ima za cilj da im omogući umrežavanje i lakši izlazak na tržišta i nastup pred potencijalnim partnerima.